nije potrebno. Evo, mišljenje stručnjaka. Broj 3, Marina Civadelić. Civadelić. Nataša Jerković. Ajde, Nataša, reci ti. Završila sam srednju obrtničku školu ovdje u Splitu. Tu su i Viktorija Đolić i Nataša Jerković. Da, članovi našeg žirija marljivo bilježe, vjerojatno svoje ocjene u kolone, jer želi izabrati po svojoj savjesti, a vjerojatno i tako da zadovolje i vaše i naše ukuse. 13 djevojke koje se natječu za titulu Miss Dalmacije, za Miss Hrvatske, za Miss Svijeta. Sada ćemo konačno vidjeti drugi puta, ali ovako malo na duže naše kandidate. Viktorija Đolić! Evo reka Viktorija, pročeće svoj, da tako kažemo, pobjednički krug. Splitsko-dalmatinski gospodin Dinko Frankini. Gospodine Frankini, izvolite. Poduzeća Sunčani Hvar stvara, a nagradu predaje direktor gospodin Vice Zaninović. Evo gospodine. Dobro. Evo, to je to. Imamo dalje još jednu vrijednu nagradu. Urar Mikovil Mrkušić daruje skupocjeni ekstra...